Pročitat ćemo molitvu za sve vas nemamo da se popričajte. Verujem Gospodi, ispovedali ti da je za Hristos i Boga milu, koji je došao u srednja večer i vas postoji sam. Prvi ja. Još verujem da ovo samo prepisno telo koje je dao sama časna krv, koja je dodati se molim. Pomiluj me, oprosti me za rečenje koje je potipično neko tipično učinje na redu, zelom svesno i nesvesno. I udostano da se neosuđeno pričesti prečistim tajnama tvojim neosuđenih vekova i za život večni. Primi me danas ime Božiji za pričasti ga tajne večere tvoje i neću kazati tajnu neprijateljima tvojim. Niti ću ti dati celiju kao Juda, već kao razvojnik ispovedam te, sjeti me se Gospode u carstvu tvome. Neka mi pričušćivanje svetih tajnama tvojim Gospode ne bude na sud ili na osudu, već na istaljenje duše i dela. Amen. Samo izgovorite svoje ime, gdje će se nam pođiti. Gracias.